Dobro večer, poštovani gledaoci. U ovom globalu donosimo vam reportažu iz Bugarske. U prvom dijelu vodimo vas kroz ulice Sofije, predstavljamo neke od glavnih znamenitosti, a u drugom dijelu govorimo o tome gdje je Bugarska danas kao članica Europske unije, a koja je trenutno predsjedavajuća unijom. Koji su glavni izazovi i problemi u ovoj zemlji, a koja pozitivna iskustva može prenijeti Bosni i Hercegovini. Ostanite s nama. Od Sarajeva do Sofije je 580 km. Od Sofije do bugarskih plaža i obala Crnog mora je 450. Iako ne tako udaljena od Bosne i Hercegovine, samo 8 sati vožnje automobilom, Bugarska je još uvijek za mnoge Bosance i Hercegovce daleka turistička destinacija o kojoj se i ne zna tako mnogo. Iako Sofija i Bugarska imaju itekako bogatu turističku ponudu. Bugarsku prijestolnicu odlikuje bogata i duga historija. U ovom, jednom od najstarijih gradova Europe, tragovi prošlosti i danas su prisutni na brojnim mjestima. Sofija, bugarska prijestolnica, drugi je po starini grad u Europi. Ostaci starog grada i danas su vidljivi. O bogatoj historiji svjedoče brojne sačuvane sakralne i svjetovne građevine iz ranijih razdoblja. Sofija sa skoro 1,5 milijuna stanovnika neumoljivo ide naprijed, a danas je prepoznatljiva po modernom stilu življenja, iako je za vrijeme komunističkog režima bila prilično zatvorena. Na to vrijeme podsjećaju brojne zgrade koje su služile kao sjedište tadašnjih komunističkih vlasti. Danas su u njima smješteni vladini uredi, parlament, predsjedništvo, proevropski politički predstavnici, a na mjestu gdje se nekada nalazio kip Lenjina, 2000. godine postavljena je statua Svete Sofije, visoka 8 metara. Nekada okrenuta prema Rusiji, danas je Sofija evropski orijentirana. Centrom Sofije, koji je popločan kaldrmom, dominira grandiozni pravoslavni hram Sveti Aleksandar Nevski sa pozlačenim kupolama. Ova crkva, koja je jedan od prepoznatljivih simbola bugarske prijestolnice, izgrađena je između 1882. i 1912. godine u čast poginulih ruskih boraca za oslobađanje Bugarske od Turaka. Jedna je od najvećih pravoslavnih hramova u svijetu koji ujedno predstavlja i važnu turističku atrakciju.
Uz brojne crkve u samom centru nalazi se i Banja Baši džamija, jedna od najstarijih na Balkanskom poluostrvu i spomenik kulture, koju je sagradio poznati turski arhitekta Mimar Sinan. Ovo je jedan od podsjetnika kako je Sofija važila za bitan grad Osmanskog carstva među evropskim provincijama. Da je Sofija vjerski tolerantan grad, dokazuje činjenica da se u samom centru grada, u krugu od kilometar, nalaze džamija, sinagoga, katolička crkva, bugarska pravoslavna crkva i ruska pravoslavna crkva. O bogatom historijskom, umjetničkom i kulturnom nasljeđu Bugarske svakako možete više saznati u Nacionalnoj biblioteci Sveti Ćiril i Metodije. No, pored historije, religije, kulture i arhitekture, zanima nas kako je danas pozicionirana Bugarska u Evropi. Bugarska je članica Evropske unije od 2007. godine. Nakon više od 10 godina, u januaru je prvi put preuzela šestomjesečno predsjedavanje Evropskom unijom. Ova država prošla je težak put od jedne od najzatvorenijih zemalja komunističkog režima do zemlje članice Evropske unije koja sve više privlači investitore, ali i turiste. O tome kako je Bugarska prošla taj put i kako se dalje razvija, upoznat je novinar i urednik na Bugarskoj nacionalnoj televiziji Bojko Vasilev, koji je tokom rata u Bosni i Hercegovini izvještavao iz opkoljenog Sarajeva. Ovaj urednik gledan je dijaloške emisije na Bugarskoj televiziji, dobar poznavalac političkih prilika u toj zemlji i svijetu, kaže kako su se već mnoge stvari promijenile uoči ulaska u Evropsku uniju, ali da su se prave, pozitivne promjene desile konačnim ulaskom u zajedničku evropsku porodicu. Dobar večer, tu je Panorama. Dobili smo nekih mogućnosti, dobili smo veći standard. Nije na 100% veći, ali je bar na 20% veći. Dobili smo sigurnost, dobili smo mogućnost da se razvijamo, ali dobili smo i nešto što je više od toga. Dobili smo nešto u duhovnoj sferi. Ne znam da li se zna to baš dobro u historiji, ali ćirilica je postala u Bugarskoj u 9. 10. veku. I onda tada Bugarska opet je ulazila u neku Evropsku uniju tada. Jer je postala hrišćanska zemlja, del evropskog kontinenta. I sad, 1000 godina kasnije, opet Bugarska je bila prva zemlja koja je unesla tu ćirilicu u Evropskoj uniji. To je nešto što mnogim Bugarima više značilo od kakve su cene banana ili šta su oni dobili. A i čovjek uvek zaboravlja to što dobije. Ukratko rečeno, ja mislim da smo dobili i to je bila naša velika, nadam se da nije posljednja historijska šansa. Bojko Vasilev nada se kako to nije posljednja historijska šansa, ali da je ulazak u Evropsku uniju prva velika pobjeda Bugarske. Bugarska nikad nije dobila i ne bi mogla da dobiti to što je dobila na priliku jedna Grčka, jedna Španija, jedan Portugal. Ali ipak to je bio velika, velika pobjeda jedne generacije Bugara. Možda jedina pobjeda, znate. Ako vi hoćete da shvatite Bugara, ovog običnog Bugarina, pogledajte na mene. Moj pradjed izgubio Prvi svjetski rat. Moj djed izgubio Drugi svjetski rat. Onda moj otac izgubio Hladni rat. I to što smo mi dobili za 4 generacije je prva velika pobjeda. Ulazak u Evropskoj uniji. Članstvo u Evropskoj uniji poboljšalo je mnogo toga. Zemlja se otvorila, više ulagača i osjeti se raznolikost. Potvrda napretka Bugarske i važne uloge koju danas ima u evropskoj porodici je i šestomjesečno predsjedavanje Unijom koje je preuzela 1. januara. Prema mom mišljenju, Evropska unija gleda na Bugarsku veoma pozitivno, jer u samo 10 godina Bugarska nije samo uspjela da svoje ime učini jednakim u Uniji zajedno sa ostalih 27 članica, nego i 10 godina nakon što je postala članica predsjedava Vijećem Evropske unije. Mislim da je to također znak da Evropska unija vidi Bugarsku kao sposobnog i pouzdanog člana.
Ruslan Stefanov iz Centra za demokratske studije Bugarske objašnjava nam kako je danas Bugarska dosta sofisticirana zemlja, iako ima još mnogo toga da se učini u pogledu demokratizacije zemlje. Looking at the world, you know, Bulgaria is in the top 40. Ukoliko se napravi usporedba sa zemljama u cijelom svijetu, Bugarska je na listi prvih 40 država. Dakle, mnogo je zemalja koje su gore rangirane od Bugarske u pogledu demokratičnosti. To zaboravljamo veoma često. Također zaboravljamo gdje smo bili prije 30 godina. To je dug period u životu jednog čovjeka, ali i u istorijskoj dimenziji to nije dug period. Čak ako pogledamo posljednjih 10 godina, vidjet ćemo da je Bugarska napravila značajan napredak u pogledu transparentnosti. Naprimjer, danas sam u mogućnosti vrlo lako da na računaru provjerim gdje vlada namjerava potrošiti novac u narednoj godini, kakvi su sklopljeni ugovori itd. Moguće je provjeriti mnoge stvari. U mladoj generaciji Bugara, koji vide budućnost ove zemlje u Evropskoj uniji, i poslanik u Evropskom parlamentu, Andrej Novakov, koji radi na relaciji Sofija-Brisel. Andrej Novakov, rođen 1988. godine, najmlađi je član u Evropskom parlamentu i odlično zna šta sve omogućava jednoj zemlji članstvo u Evropskoj uniji. Mi smo skoro udvostručili životni standard u posljednjih 10 godina. Trenutno imamo najnižu stopu nezaposlenosti u posljednjih 15 godina, najvišu prosječnu platu. I to su sve dobri razlozi zbog kojih je skoro 80% stanovnika Bugarske proevropski orijentisano. Ipak još uvijek je teško i suočavamo se ponekad s nekim teškim izazovima, ali mislim da svaki Bugarin cijeni to što je članstvo u Evropskoj uniji mnogo toga omogućilo Bugarskoj. Zajedno sa Rumunijom, Bugarska je postala članica Evropske unije 2007. godine. Nakon više od 10 godina, ova zemlja još uvijek nije u eurozoni. Valuta je lev, a uvođenje eura još se ne može nazrijeti, jer nisu ispunjeni uslovi. Osim toga, ova zemlja još uvijek ima blokadu ulaska u Schengen, iako je tehnički spremna za šengensku zonu još od 2011. godine. Dok su mnogi razočarani što vlada nije dodatno unaprijedila ekonomsku situaciju, Brisel vlastima ove zemlje zamjera što nisu efektivno vodili ni borbu protiv korupcije. Iako je trenutno svijetli primjer po ekonomskom rastu, ekonomski eksperti u toj zemlji upozoravaju da ako se još ozbiljnije ne uhvati u koštac s korupcijom, Bugarskoj će ekonomski potencijal ostati znatno ograničen. For us, logical explanation why the level of... Jedino logično objašnjenje za nas zašto nivo stranih ulaganja nije dostigao sumu koju smo očekivali je korupcija. Jer imamo odličnu poziciju u pogledu duga države, jedna smo od najmanje zaduženih država, na prvom smo mjestu u pogledu porezne stope. Tako da je jedino objašnjenje za to manjak ispravnog upravljanja povezanog sa korupcijom. Ruslan Stefanov iz Centra za demokratske studije, koji godinama istražuje problem korupcije u ovoj zemlji, ali i regionu, kao razloge zašto Bugarska nije preplavljena stranim investitorima, vidi i u regulativi manjku dobrog upravljanja. Tvrdi kako je potrebna i efikasnija borba protiv korupcije na najvišim nivoima. Ako pogledate posljednji evropski barometar korupcije, vidjet ćete da Bugarska nije čak ni u pet prvih zemalja, ali ako pogledate kako ljudi gledaju na to šta vlada radi u borbi protiv korupcije, posebno na najvišim nivoima i kako poslovni ljudi gledaju na to, onda je situacija potpuno drugačija. I smatraju kako vlada ne radi dovoljno na tom polju. To je kritična stvar. Vlade preferiraju da obave posao u trajanju samo svog četverogodišnjeg mandata, a borba protiv korupcije, koja je na Balkanu u svim zemljama sistematska, zahtjeva mnogo duži period. S tim nije zadovoljna Bugarska, kao ni Evropska komisija. Zbog tog nezadovoljstva i manjkavosti u borbi protiv korupcije, i Bugarska i Rumunija su još od ulaska u Evropsku uniju 2007. godine pod stalnim nadzorom Brisela. Korupcija ima svugde. Reč mafija nije s bugarskog porijekla. Nije neki skandali koji se vežu sa korupcijom isto ni sa bugarskom poteklom, ali opet dođemo do ključnog pitanja. Evropska unija je vrata koja se otvara. Onda ti ulaziš u apartman. Šta ćeš ti raditi u tom apartmanu? Zavisi od tebi. Tako da naša uloga je bila da mi to iskoristimo na najbolji način. Mogli smo, nismo uspeli na 100%. Možda smo uspeli na 50%, na 60%, na 100% nismo uspeli. Mogli smo bolje, nismo. Po meni još nije kasno.
Ali ono što je Bugarska uradila najbolje je korištenje fondova Evropske unije. Tu je Bugarska bez premca. Tako je jedan od osnovnih pokretača procvata bugarske privrede novac iz evropskih fondova. Ambasador Bosne i Hercegovine u Bugarskoj, Radomir Bogdanović, naglašava kako se Bugarska odlično pokazala u pripremi i realizaciji programa za privlačenje stranih investicija, a posebno za korištenje fondova Evropske unije. Bugarska povlači je vodeća zemlja Evropske unije koja koristi sredstva evropskih fondova i Bugarska je iskoristila oko 98% mogućnosti korištenja evropskih fondova. Sljedeća zemlja je negdje oko 50%. Denica Nikolova, zamjenica ministra za regionalni razvoj i javne poslove, naglašava kako je za uspješno korištenje fondova potrebna jaka administracija. It is always said that absorbing and efficiently absorbing. Uvijek se kaže da se osnovno pravilo za efikasno korištenje sredstava iz fondova Europske unije zasniva na jakim administrativnim kapacitetima. U tom smislu moram istaći da Bugarska ima značajan administrativni kapacitet koji nije samo fokusiran na upravljanje fondovima Europske unije, nego poklanja značajnu pažnju efikasnosti apsorpcije dodijeljenih sredstava i činjenici šta je potrebno postići sa tim sredstvima kako bismo ostvarili najbolji mogući rezultat od dostupnih sredstava. Najbolji rezultat Bugarska je svakako ostvarila na polju razvoja saobraćajne infrastrukture. U programu za period do 2020. Bugarska će apsorbovati dodatnih 7 milijardi eura za sve sektore u ekonomiji, a za saobraćajni stoji na raspolaganju 673 miliona eura. Fondovi Evropske unije predstavljaju više od 70% ukupnog javnog investiranja u Bugarskoj. Dakle, imaju ključnu ulogu u svakom regionu i gradu ove zemlje. U pogledu saobraćajne infrastrukture, najznačajniji projekti Evropske unije ovdje su upravo autoputevi i željeznice. Među stanovnicima Bugarske putevi, željeznice, metro predstavljaju jedan od simbola korišćenja fondova Evropske unije koji igraju krucijalnu ulogu. A glavni simbol je metro. Poput prijestolnica na zapadu Evrope, i glavni grad Bugarske ima metro koji je ujedno posljednji metro sistem izgrađen u Evropi. Ova je napravljen uglavnom iz fondova Evropske unije. Prvi dio linije 1 pušten je u promet u januaru 1998. godine, a druga linija 2012. godine u prisustvu najviših zvaničnika Evropske unije. Jedna od stanica i nosi naziv Evropska unija. Metro u Sofiji je značajan projekat ne samo za Bugarsku, nego i cijelu Evropsku uniju. Skoro 90% finansirano je iz fondova Evropske unije. Metro sistem se nastavlja širiti. Ima ne samo važne implikacije za bolji transport ljudi u Sofiji, nego ima i pozitivne efekte u pogledu očuvanja i zaštite okoline, smanjenja zagađenja zraka. U Sofiji i okolini živi oko 1,5 milijuna stanovnika. Sve više njih koristi podzemnu željeznicu kao prijevozno sredstvo. Gotovo 350.000 stanovnika, kao i turisti kojih je sve više, putuju ovim metrom koji zapošljava 2.000 ljudi. Pored postojeće dvije linije, Evropska unija sada finansira i treću liniju koja će biti završena naredne godine. Radovi su u toku od prošle godine, a za projekat je izdvojeno 398 miliona eura iz fondova Evropske unije. Izgradnjom 12 novih stanica bit će osigurano još 600 stalnih radnih mjesta. Stanice sofijskog metroa predstavljaju i svojevrsni mali muzej na otvorenom. Putnike i turiste privlače izloženi eksponati starih hiljade godina, s obzirom na to da je Sofija jedan od najstarijih gradova Evrope i da leži na brojnim arheološkim nalazištima. Tokom izgradnje metroa pronađene su ruševine starog rimskog grada koji su dugo bile nevidljive stanovnicima Sofije. Ovakve artefakte izložene na stanicama metroa imaju još samo Atina i Rim. Iskustva vezana uz korištenje fondova Evropske unije, na koje se oslanjaju ključne reforme i programi, Bugarska želi prenijeti zemljama koje su na putu ka Evropskoj uniji.
Kao vid podrške Bugarske koju je najavila zemljama Zapadnog Balkana, među kojima i Bosni i Hercegovini, tokom predsjedavanja, upravo su konkretni prijedlozi i projekti za efikasnije korištenje evropskih fondova. Oni izuzetno znaju da naprave programe za privlačenje investicija, odnosno za korištenje evropskih fondova. Oni su spremni da nam prenesu svoja iskustva i u svim kontaktima i u svim susretima iskazali su svoju punu spremnost za prenošenje iskustava kroz koje su oni prošli, da ne bi pravili greške. Oni su uočili i greške koje su pravili i oni su spremni da ukažu i na to gdje su oni griješili, a gdje su imali puni uspjeh. Evropska integracija Zapadnog Balkana jedan je od prioriteta bugarskog šestomjesečnog predsjedavanja Unijom. Ambasador Radomir Bogdanović naglašava kako u Bugarskoj Bosna i Hercegovina ima odličnog vanjsko-političkog partnera, što je i do sada dokazala. Bugarska je prva prihvatila našu kandidaturu i dala podršku našoj kandidaturi prilikom podnošenja aplikacije za kandidaturu članstvo u Europsku uniju. Bugarska otvara nama perspektivu i Bugarska je podržala i donošenje strategije koja nam otvara, široko otvara vrata za evropske integracije. Sada zavisi od naših aktivnosti i šta ćemo preduzeti. Da naša zemlja u Bugarskoj ima istinskog prijatelja, Sofija je pokazala kada je i prva priznala Bosnu i Hercegovinu kao nezavisnu državu. I sada želi pomoći na putu ka Evropskoj uniji. Tome se raduje Bojko Vasilev, bugarski novinar koji je u najtežim trenucima novije historije bio u Sarajlije i Bosnu i Hercegovini. Taj period koji nikada neće zaboraviti, kaže da ga je dobrim dijelom formirao i kao novinara i kao osobu. Nikad neću zaboraviti političara, situaciju u gradu, granatiranje, sve. Ali to što nikad neću zaboraviti su obični ljudi. To je bilo neki veliki duh Sarajeva. To je bilo taj građanski duh na, kako da kažem, ne bih htio da koristim tih modernih stvari, tolerancija, sve. Mi smo, rat je bio rat, mi smo radili na svih strane, gledali smo jednih i drugih, ali to je posebni ponos građana Sarajevo, a ta posebno osjećanje da smo, a ovaj grad njihov, to neću nikada zaboraviti. S njih imalo bilo ljudi iz svih trih etnosa, iz svih trih religija, pa iz četvrtih. I tu nema, uopšte tu nije priča o etnosu, tu nije priča o religiji, tu nije priča o naciji. To je priča u duhu jednom gradu koji čovjek nikad ne mogu zaboraviti. Danas rado dolazi u Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu, koju, poput svoje zemlje Bugarske, vidi u Evropskoj uniji. Ja mislim, Sarajevo je definitivno Evropska unija. Ja mislim, Bosna i Hercegovina je Evropa. Mislim, u tome nema nikakvoj sumnji. Evropa je to da imate više religija, da imate više nacija, da mogu te nacije da imaju jednu ideju, da imate staru, pravu evropsku istoriju, da imate vrijednosti koje bi bili, a ti vrijednosti nisu neke izmišljotine. Ti vrijednosti su sloboda, su tržište, vjera u budućnost. Tako da ja apsolutno ne sumnjam da jedan dan mi ćemo se vidjeti u Evropskoj uniji. I kako kaže moj prijatelj, bivši veleposlanik u Sarajevu, Bugarska će biti pored Bosne i Hercegovine. Zbog B. Mi ćemo biti zajedno i u bukvalnom smislu u Evropskoj uniji. Kad sjede lideri, onda naš i vaš će biti jedan do drugi. Tako je bilo. Tako je bilo uvijek. Tako da ja ne sumnjam da mi imamo i bolju budućnost i opštu budućnost. Na putu prema boljoj budućnosti u Evropskoj uniji
Naša zemlja svakako ima podršku Bugarske, koja je prošla kroz isti proces, ali napredak Bosne i Hercegovine zavisi prije svega od vlastitih napora i zasluga.